Najveći broj nepravilnosti odnosi se na zakonom zabranjenu preuranjenu kampanju. U protekle tri sedmice zabilježen je 81 takav slučaj u 46 opština. Zloupotreba javnih resursa, funkcija i intenziviranje javnih radova u svrhu kampanje kao i učešće javnih službenika u kampanji političkih subjekata. Ukupno je bilo 54 različita ovakva slučaja. Izborni zakon je jasan, kaže u koaliciji pod lupom. Kampanja se može voditi samo u periodu koji je zato predviđen, mjesec dana prije izbora. Sve drugo je kršenje zakona. Sve što se dešava u vrijeme prije izbora je izborna kampanja. Tačka. Svako ko pokušava to prikriti ili opovrgnuti ne govori istinu. Iz koalicije pod lupom poručuju da će 15. novembra na dan izbora biti angažovano 3000 njihovih posmatrača širom Bosne i Hercegovine, koji će učiniti sve što je u njihovoj moći da spriječe mahinacije i zaštite izbornu volju građana. Nas ne zanimaju rezultati izbora. Zanima nas da ti rezultati budu stvarni odraz izborne volje građana i na tome prethodnih 6 godina radimo. A da će se posmatrači koalicije pod lupom morati dobro potruditi da imamo poštene izbore, najbolje ilustruje pokušaj manipulacije glasanjem u odsustvu koji je zabilježen u Srpcu, ali i još nekim opštinama. Jedan naš kandidat za odbornika sa PDP-ove odborničke liste bez ikakvog svog znanja i svoje volje prijavljen za glasanje u Srbiji. Radi se o Dijani Pejaković, suprug od drugog kandidata, od Vesne Smiljanić, također kandidata za odbornika. Njen suprug je također prijavljen za glasanje u Srbiji. Zbog velikog broja utvrđenih nepravilnosti kada je riječ o glasanju iz inostranstva putem pošte širom Bosne i Hercegovine, reagovala je i ambasada Sjedinjenih Američkih Država, koja je pozvala Centralnu izbornu komisiju da zaštiti izborni proces.